Smotre recitatora ove godine na drugačiji način. Deca su slala snimke koje je pregledao Žiri. Za gradsku smotru prijavio se 31 učenik. Pozicije su ostale iste, dakle po šest kandidata iz tri grupe prolazi dalje. Nažalost, mi smo imali ove godine nešto manji broj prijavljenih učesnika, 31. Džaci su se sami snimili, oni koji nisu bili u mogućnosti, oni su to u školi uradili. Škole su nama poslali te audio snimke, žiri je juče, dakle, žirirao, gledao snimke. Na okružnu smotru plasiralo se 15 učenika iz Pirota u sve tri uzrasne kategorije. Najuspešniji takmičari bit će nagrađeni plaketama i knjigama. U žiriju su bili profesorka književnosti i bibliotekarka Bojana Mitić, profesor srpskog jezike i književnosti Tomica Ćirić i glumac Aleksandar Radulović, koji je bio i predsednik žirija. Navodi da je problema bilo sa kvalitetom snimaka, a kada je reč o kriterijumima ocenjivanja, najviše kod akcentovanja. Pirot posebno mora da skrene pažnju na akcentologiju. Moram da, da istaknem da je 98% dece grešilo u akcentima, znači kao da je to negde zaboravljeno. Ono što je najvažnije u recitovanju, po mom ličnom mišljenju, je lepo govorenje. Važno je da onaj ko sluša veruje u tu priču koju čuje dikcija, otvaranje usta, da se razume svaka reč, svaki slog i akcenat. Ono što ja Još mogu da uradim i u dogovoru sa bibliotekom koja je sve to divno organizovala je da se sa onim koji su prošli sretnem, sa svim merama koje smo preduzeli, da zajedno pogledamo snimak i da im ukaže na to šta su oni grešili. A onda ostaje na njima da sa mentorima opet to provežbaju. Radulović je bio mentor za sada jedinog pobednika Republičke smotre recitatora iz Pirota. Ovogodišnja okružna smotra po istom modelu kao i gradske zakazana je za 24. april. Žiri će o plasmanu na Republičku smotru odlučivati u Beloj Palanci. Nedavno je u Pirotu predavanje o recitovanju održala glumica Angelina Lukić koja živi i radi u Valjevu.